sve što preduzimamo, preduzimamo u cilju prevencije, da ne bi došlo do upotrebe zdravstvenog sistema. Što se tiče zdravstvenih radnika, upoznati smo da su oni apsolutno spremni da izvrše sva testiranja sumnjivih lica ili slučajeva koji se pojavljuju i koji imaju simptome, da je opšti zaključak svih prisutnih bio da je neophodno da se ljudi oslobode straha i da se slobodno prijave. Ko se na vrijeme prijavi za neke simptome koji su mu nepoznati ili koje je čuo, može da se javi i bit će mu pružena adekvatna usluga. Druga stvar, naravno da smo pričali i o organizaciji rada u svim kolektivima, da se povećaju mjere dezinfekcije i prilikom ulaska radne snage, prilikom boravka u prostorijama, prilikom korištenja prostorija za društveni standard ili ishranu, prilikom prevoza radnika, da se omogući radnicima i rad van radnog mjesta, da se trudnice i porodilje imaju povlašćene položaje. I po pitanju smrtnih slučajeva komentarisali da je neophodno izvršiti da saučešća koja su inače u Hercegovini masovna se održavaju naklonom prema pokojniku i mirnim hodom pokraj porodice, da ima poseban način usluge u samim prodavnicama, da je to beskontaktno, da se stvore redovi tako da je jedan od drugog udaljen 3 metra, da su redovi u bankama se moraju izbjegavati, da se bezbjedonosne agencije koje su angažovane u mnogim institucijama da obavljaju svoj posao dosljedno onako kako to treba da obavljaju, kako ne bi došlo do stvaranja redova i gužvi. Tržišna inspekcija i inspekcija rada kontrolišu sve, da kažemo, mjere koje se provode sa nivoa Republike ili nivoa lokalnih zajednica i kriznih štabova u smislu radnog vremena koje je dozvoljeno za prodavnice, a za kafane, učito restorane i kladionice nije dozvoljeno radno vrijeme. Ljudi koji ne budu poštovali te mjere biti drastično kažnjavani i to odmah. Ne samo novčano, nego i zatvorski. Što se tiče grada Trebinja, mi smo danas donijeli jednu novu mjeru koju do sada nismo čuli, da kažem, i nismo imali instrukciju da je primjerimo, a to je da svi oni privrednici, znači kojima je trenutno dozvoljen rad, a mislimo pretežno na prodavnice prehrambenih proizvoda, ako ne budu poštovali mjere navedenog odstojanja među ljudima, da ćemo mi u gradu Trebinju zatvarati te objekte.